Zvala se to religija, vjera ili samo moralno načelo i dobrota, bacanje hrane je grijeh. Pa dijelimo zato što smatram da je to u redu i kruda se ne baci. Ili u Zagrebu ili u Hrvatskoj ima dosta ljudi koji su gladni. Ali ja sam uložio i truda i sve ostalo i financije da je kruh da završi u smeće. I dalje svake večeri pred njegovom pekarom na Zagrebačkoj Trešnjevci stoji barem 20 ljudi koji nemaju za kruh. Uvijek oni znaju i kruh ni čeka, nekad više, nekad manje, uglavnom svaki dan ima kruh za njih. Azgančena je već zna njihove priče i obitelji. On već 18 godina dijeli sav kruh koji ne proda. Zbog toga je do sada platio 300.000 kuna kazne državi. Čak je godinu dana pekaru dao u najam da se financijski oporavi, ali nije odustao od nauma da nahrani sve koji sami ne mogu. Ali nažalost svaki dan više i više. Ima razne, znači imate, ne znam, mogu reći slobodno, dolazi djeca, vjerojatno šalju roditelji, ali recimo od 40 do 70 godina. Još je 2009. dobio nagradu Ponos Hrvatske. Pokazalo se kako se za plemeniti cilj i vlastito uvjerenje isplati boriti. Nada se da će mu se sada mnogi pridružiti, jer kad nahraniš druge, nahranio si i sebe.